Američki predsednik Barack Obama doputovao je u Francusku, gde će sutra prisustvovati ceremoniji obeležavanja 65. godišnjice iskrcavanja u Normandiji. Prethodno, Obama je ceo dan proveo u Nemačkoj, gde je izjavio da je sada pravi trenutak da se izvrši pritisak za postizanje bliskoistočnog mirovnog sporazuma. Posle susreta sa nemačkom kancelarkom Angelom Merkel u Dresdenu, predsednik Sjedinjenih Država, naglasio je da bi ove godine mogao da bude postignut ozbiljan napredak. Obama je u pratnji nemačke kancelarke i dobitnika Nobelove nagrade i preživelog holokausta Elija Wiesela posetio i koncentracioni logor Buchenwald. Predsjednik Obama se prilikom obilaska bivšeg koncentracionog logora Buchenwald, gdje su nacisti ubili desetine hiljada osoba, uglavnom Jevreja, osvrnuo na visoku cijenu rata. Na nama je da budemo svedoci i osiguramo da svet nastavi da pamti šta se ovde dogodilo. Obama je prethodno u Dresdenu govorio o savremenim sukobima i šansama za uspostavljanje mira na Bliskom istoku. Sada je pravi trenutak da svi delujemo na osnovu onog što znamo da je istina, a to je da će obe strane morati da pristanu na neke teške kompromise. Govoreći dan nakon što se u Kairu obratio muslimanima širom svijeta, američki predsjednik je naglasio da je uvjeren da je sada pravo vrijeme da se postigne napredak u mirovnom procesu. Također je podsjetio na svoje nedavne razgovore sa izraelskim i palestinskim vlastima i najavio da će specijalni zaslanik za Bliski istok George Mitchell posjetiti region naredne sedmice. Imajući u vidu ono što smo do sada postigli, mislim da smo bar stvorili prostor i atmosferu u kojima pregovori mogu ponovo da počnu. Predsjednik je dodao da je o situaciji na Bliskom istoku, Iranu i svjetskoj ekonomiji razgovarao sa njemačkom kancelarkom Angelom Merkel, ocijenivši da je susret bio produktivan. Odluka Merkelove da Obamu pozove u Dresden bila je lična i predstavljala je šansu da se skrene pažnja javnosti na bivši istočno-njemački grad koji ona dobro poznaje. Reč je o gradu koji je bio gotovo potpuno uništen tokom Drugog svjetskog rata, a zatim obnovljen nakon ujedinjenja Nemačke i ponovo je postao dragulj nemačke kulture i civilizacije. Odluka predsjednika da posjeti Buchenwald također je bila lična, pošto je ujak njegove majke služio u jednoj od američkih jedinica koje su oslobodile logor i, kako je naveo američki lider, toga se dugo sjećao.